Sevki Kolman je u 9 kola osvojio 7 poena uz 5 pobjeda i 4 remija. Kolman je bio jedan od učesnika iz Turske koja je na turnir došla sa velikim brojem igrača, a bili su tu i šahisti iz Irana, Moldavije, Rumunije, Bosne i Hercegovine. Kolman je veoma zadovoljan kako je odigrao na turniru i zbog osvojenog prvog mesta, a kako je istakao nosi pozitivne utiske iz Srbije i Starih Banovaca. Veoma sam zadovoljan boravkom ovde i organizacijom. Nadam se da ću i sljedeće godine biti učesnik ovog turnira, pogotovo što sam osvojio prvo mesto. Turnir je ove godine bio najmasovniji jer je okupio 70 šahista iz zemlje i inostranstva, a ono što posebno raduje organizatore je veliki broj mladih šahista koji su učestvovali na turniru. Miodrag Stanković, predsjednik šah kluba Banovci Dunav, koji je ove godine bio organizator turnira, je kratko rezimirao ovogodišnje takmičenje. Turnir je protekao veoma dobro. Plašili smo se na početku samog turnira kako će sve proteći, jer je ipak okupio veliki broj stranaca koji su ovde proveli 7 dana, po njihovim rečima 7 izuzetnih dana, jer su najavili još većem broju da će sledeće godine doći i to nas samo obavezuje da prema njima isto tako odgovorimo. Bio je ovo 20. jubilarni vidovdanski turnir, igralo se 9 kola švajcarski sistem, a sve partije su igrane u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Veliku pomoć u organizaciji turnira je pružila opština Stara Pazova i brojni sponzori koji su za najuspešnije takmičare obezbedili vredne nagrade.